Tomati nastupaju, broj 1 Divar Dalibor, broj 2 Todorović Nikola, broj 3 Savinović Marko, broj 4 Jesić Dragan, broj 5 Milisavljević Marko, broj 6 Nikolić Nikola, broj 7 Milinković Nikola, broj 8 Katanić Aleksandar, broj 9 Trebovac Tomislav, broj 10 Janković Marko, broj 11 Milovanović Aleksandar, broj 12 Alonković Nikola, broj 13 Sević Nenad, broj 14 Maksimović Slobodan, broj 15 Višić Ivan, broj 16 Božović Aleksandar, broj 17 Ranović Zemoljša, broj 18 Obadović Filić. Pitanje ekipe Jelica Dragan broj 4. Za goste nastupaju, broj 24 Marijanović Boris, broj 2 Lazarević Aleksandar, broj 3 Asić Miloš, broj 4 Jovančević Miloš, broj 5 Radovanović Milan, broj 6 Radenković Nikola, broj 7 Jovanović Luka, broj 8 Petrović Stefan, broj 9 Prkić Mladen, broj 10 Matanović Miloš, broj 11 Mladenović Miloš, broj 1 Jovanović Jovica, broj 13 Begerović Nemanja, broj 14 Kajlović Nikola, broj 15 Jovanović Marko, broj 16 Nikolić Nemanja, broj 17 Marinković Miloš i broj 18 Milošević Marko. Druga! Idemo! Vai! Vai! Vai!
Bez poraza, ušli smo organizovano i motivisano od prvog minuta. Sreća je što smo na početku utakmice otvorili ekipu Karađorđa. Posle to bila rutinska igra i na kraju zaslužena pobjeda mojih izabranika. Pa danas smo izgubili od jedne, verovatno najkvalitetnije ekipe srpske lige. Golove smo primili iz naših grešaka, koja je naravno odlična ekipa Loznice Kastor. Tako da, mi se okrećemo dalje. Naš cilj je opstanak u srpskoj ligi, tu smo novi. Okrećemo se novoj utakmici. Generalno, to je to. Mogu samo da čestitam kolegi Obadu i fudbalskom klubu Loznice na ovoj pobedi. Želim svu sreću u borbi za prvo mjesto. Šta da kažem, teška utakmica. Došli smo ovdje da probamo da izvučemo bod. Krenuli smo dobro, primili smo gol na našu grešku. Prvi, kako prvi, tako i drugi. Ništa nama preostaje, samo da bodove tražimo kod kuće, tamo gdje možemo. Ništa, ekipi Loznice, želim sve najbolje u nastavku takmičenja. Nama sve da se borimo za opstanak. Lošije smo ušli u utakmicu, nervozno, samo početka, to nas je malo omelo u našoj igri. Nismo bili na nivou kao što smo bili na ove tri prethodne utakmice, ali dobro, dali smo taj gol na vreme, otvorili protivnika. Prvi. Samo. Drugi. Gol je došao na pravo vreme, tamo pred kraj prvog poluvremena. Dobro, vidjet ćemo sad, idemo u Lajkovac. Dobra ekipa, čvrsta, tvrd teren, domaćin, dobar. Mi idemo po bodu jer želimo to prvo mjesto, od samog početka su najavili od iz uprave i svi ljudi doći da uđu u ligu, pa ja se nadam da ćemo to da osvajimo.